Imamo jednu izjavu, izreku koju kažu, kažu mezhebu selefi eslem o mezhebu l'halefi ahkem. Kažu način i razumijevanje Allahovih svojstava kada je riječ o selefu, kaže to je sigurnije. Njihov način je sigurniji. A kaže način potonjih generacija je mudriji. To je izjava koja nikako ne stoji. Da je nisu kazali ovaj učenjaci neki, kazali bismo i žešće od toga, ali budući da je ulema kazala, moramo se držati edeba sa ulemom. To je neispravno, to ne stoji nikako. Da može biti mezheba, halefa, potonjih generacija bolji od mezheba selefa. I to u čemu? U najpreciznijim pitanjima vjere, a to je akida. To je nemoguće. To je nemoguće. I da niko od selefa ne kaže ono što je kazao halef. Nema ni jednog rivajeta da je neko od selefa metaforički protumačio neko od Allahovih svojstava, da je potvrđeno od njega da je to protumačio, to ne postoji. I oni to priznaju, oni kažu to je mezheb selefa, ovo je mezheb halefa. Pa dobro, mezheb selefa je preći od mezheba halefa. Kaže imam Ibn Abd al-Berr, Somid al-Tamhid, imam Ibn Abd al-Berr je umro 463. hidžreske godine, polovinom 5. hidžreskog stoljeća. U svom dijelu Temhid, u 7. tomu, na 145. strani, kaže Ehlu sunnet, kaže, su složni da se potvrđuju Allahova svojstva koja se navode u Kur'anu i u sunnetu. I u njih se vjeruje i ona se razumijevaju u stvarnosti njihovoj, a nikako metaforički. Navodi imam Ibn Abd al-Berr šta? Konsensus ehlu sunneta. Kaže, nikako metaforički. Osim, kaže, što ehlu sunnet, jel, kaže, kakvoću toga prepustuje Allah. Ovo što smo govorili. Kakvoću, to Allah zna, niko ne zna drugačije. Ovaj, o Allahovom biću, jedan suzvišeni Allah zna, nije o tome obavijestio. I kaže, ne poistovjećuju ništa od toga, znači, ovaj, sa, jel, niti govore o kakvoći, jeli, o kakvoći tih svojstva. Tako da, vjerovati ono što je uzvišen Allah, kako je sebe opisao njegov poslanik, to je obaveza. Ali molim Allah za džel da oprosti svima onima koji su metaforički tumačili svojstva. Jer oni time nisu željeli, braćo, negiranje nečega od vjere. To su naši imami, to su imami ummeta. Nego su željeli time da Allahu ne pripišu ono nešto mu ne doliči. Je li dozvoljeno kazati da uzvišeni Allah ima ruku kao čovjek? Ali ovdje problem jedan. Prije nego što je došlo se do ovoga metaforičkog tumačenja, upalo se u poistovjećivanje, tešbih. Upadne se u tešbih, u poistovjećivanje, pa bježeći od tešbiha upadneš u te'wil, a to je metaforičko tumačenje. Međutim, koliko god voljeli islamske učenjake iz potonjih generacija, selef nam je draži. Ali bez obzira na to, čovjeku nije dozvoljeno da vrijeđa imame ummeta, da o njima pogrdno govori. To su učenjaci koji su željeli hak i istinu. I inšallah tala da za to neće biti odgovorni pred gospodarom, a za željeli nisu željeli, nego hak. I da će za to biti nije isključeno da budu i nagrađeni za svoj ijtihad. Iako su promašili, znači, u ovom pitanju.